gospodo, u svojstvu sazivača odbora konstitutivno sednicu Skupštine opštine Knjaževac i pozdravljam sve prisutne sa željom da Skupštinu konstituišemo i započnemo dalje zajednički rad na realizaciji plana. Prema članu 66 Zakona o lokalnim izborima, konstitutivnoj sednici Skupštine predsedava najstariji kandidat za odbornika kojem je dodeljen mandat. Predsedavajući konstitutivnoj sednici u radu pomažu dva najmlađa kandidata za odbornika iz sekretara Skupštine iz prethodnog saziva. Najstariji kandidat za odbornika ovog skupštinskog saziva je Borka Vulić, rođena 1941. godine, a najmlađi kandidati za odbornike su Aleksandar Vakić, rođen 1994. godine, i Marija Lenković, rođena 1993. godine. U vezi napred navedenog pozivam Borku Vujić kao najstariji kandidata za odbornika koji će predsedavati konstitutivnom sednicom do izbora predsednika Skupštine i Aleksandra Lakića i Mariju Jelenković kao najmlađi kandidata za odbornika koji će pomagati u radu predsedavajućem i Miju Jelenković, sekretara Skupštine iz prethodnog saziva. Gospodo, molim vas da uzmete svoje mesto i nastavite dalje vođenje konstitutivne sednice. Kandidata za odbornika, što je dovoljan broj za punovažno odlučivanje. Ja se izvinjavam, 39. Naravno, se zakasnila. Obaveštavam Skupštinu da je opravdano odsutna na današnjoj sednici sledeći kandidat za odbornika, Milica Mihajlović. Za današnju sednicu blagovremeno je dostavljen saziv sa predlogom dnevnog reda koji je sačinjen u skladu sa odredbama Poslovnika Skupštine opštine Knjaževac. Uz saziv je dostavljen i statut opštine Knjaževac, Poslovnik Skupštine opštine Knjaževac i etički kodeks ponašanja funkcionera lokalne samouprave. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Pitam kandidate za odbornike da li su saglasni sa predloženim dnevnim redom. Ko je za, molim da glasa.
Da li je ko protiv? Ne. Da li je neko uzdržan? Ne. Konstatujem da je... Ko je za, molim da glasa, izvinite. Ima li ko protiv? Ne. Da li je neko uzdržan? Ne. Konstatuješ da je Skupština većinom glasova usvojila dnevni red. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda. Potvrđivanje mandata odbornika Skupštine opštine Knjaževac. Razmatranje izveštaja opštinske izborne komisije o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Knjaževac održanim dana 3. aprila 2022. godine, predlog rešenja o obrazovanju verifikacionog odbora, predlog odluke o potvrđivanju mandata odbornika Skupštine opštine Knjaževac. Materijal vam je dostavljen. Nakon sprovedenih izbora za odbornike Skupštine opštine Knjaževac održanim dana 3. aprila 2022. godine, dostavljen je izveštaj opštinske izborne komisije koji ste dobili uz saziv za ovu sednicu. Da li predlagač želi reč, ima li dodatnih obrazloženja? Gospođa Vesna Božinović, predsednica opštinske izborne komisije. Poštovani predsjedavajuća, poštovani predsjedniče privremenog organa opštine Knjaževac, dame i gospodo odbornici. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srbije doneo je dana 15. februara 2022. godine odluku o raspisivanju izbora za odbornike Skupštine gradova i Skupštine opština u Republici Srbiji. Istom odlukom izbori su raspisani i za Skupštine gradova, odnosno Skupštine opština 13 jedinica lokalnih samouprava, među njima i izbori za odbornike Skupštine opštine Knjaževac za 3. april 2022. godine. Opštinska izborna komisija kao organ za sprovođenje izbora u stalnom sastavu imenovana je odlukom privremenog organa opštine Knjaževac, koja je objavljena u službenom listu opštine Knjaževac broj 5/2022 u sledećem sastavu. Vesna Božinović, predsednik opštinske izborne komisije, Milan Pavlović, zamenik predsednika, članovi komisije Sonja Krstić, Saša Petrović, Lenica Lukić, Jasnica Bogojević, Brankica Milošević i Katarina Provulović, kao i zamenici članova Miljan Đorđević, Slaviša Milović, Dragan Ivanović, Božidar Mitrović, Ranka Jelenković i Kopnica Vučić. Za sekretara komisije imenovana je Emilija Tasić, za zamenika sekretara komisije Marko Ristić. Komisija je u stalnom sastavu održala svoju prvu sednicu dana 15. februara i na istoj usvojila potrebne obrazce koji su bili potrebni za podnošenje izbornih lista, a sve u skladu sa članom 25 stav 2 Zakona o lokalnim izborima. Republička izborna komisija utvrdila je svojim rešenjem da je član opštinske izborne komisije u stalnom sastavu Katarini Kravulović prestala funkcija člana opštinske izborne komisije u stalnom sastavu zbog kandidovanja za narodnog poslanika na izbornoj listi Boško Obradović, Srpski pokret Dveri, POKS, Miloš Parandirović, Patriotski blok za obnovu Kraljevine Srbije. Iako je ovlašćeni predlagač uredno i blagovremeno obavešten da može predložiti drugog kandidata za člana opštinske izborne komisije, opštine Knjaževac u stalnom sastavu, do završetka izbornog procesa isto nije učinjeno. U skladu sa članom 37 Zakona o lokalnim izborima, kojim je uređeno da kandidate za odbornike mogu predlagati registrovane političke stranke, koalicije političkih stranaka i grupe građana, komisija je u toku postupka primila i proglasila sledeće izborne liste. Lista Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, lista Ivica Dačić, Premijer Srbije, lista dr. Miloš Jovanović, Nada za Knjaževac, Srpska koalicija Nada, lista Ujedinjeni za pobedu Knjaževca, Narodna stranka, Demokratska stranka, Stranka slobode i pravde, lista dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, lista Knjaževac za kralja, Patriotski blok za obnovinu Kraljevine Srbije, pokret obnove Kraljevine Srbije POKS, Srpski pokret Veri, Saša Ilić, dr. Vladislav Smiljanić Guca, zatim lista
Nenad Popović, Srpska narodna partija za bolju budućnost Knjaževca i lista Jedinstvena Srbija Dragan Marković Palma, domaćinska za Knjaževac. Opštinska izborna komisija je, pored poslova koji su bili predviđeni i radnje koje je preduzimala za izbor za lokalne izbore, obavljala i poslove organa za sprovođenje parlamentarnih i predsjedničkih izbora u Republici Srbiji, koji su takođe održani 3. aprila 2022. godine. S tim u vezi, jedna od nadležnosti Opštinske izborne komisije po zakonu izbor narodnih poslanika bilo je i imenovanje članova i zamjenika članova Opštinske izborne komisije u proširenom sastavu na predlog podnosioca proglašenih izbornih lista. Izbori u opštini Knjaževac provedeni su na ukupno 65 biračkih mesta u skladu sa odlukom Opštinske izborne komisije opštine Knjaževac o utvrđivanju biračkih mesta na teritoriji opštine Knjaževac za glasanje na izborima za narodne poslanike Narodne skupštine Republike Srbije, predsjednika Republike i odbornika Skupštine opštine Knjaževac. Komisija je po prijemu rešenja o zaključenju biračkog spiska za opštinu Knjaževac donela odluku o ukupnom broju birača na izborima za odbornike Skupštine opštine Knjaževac 23.638 i ukupnom broju glasačkih listića koji će se štampati 23.709. Prethodno je doneta odluka koja izdvojuje broj glasačkih listića i kontrolnog lista. Po isteku roka za podnošenje izbornih lista, komisija je 18. marta tekuće godine donela odluku o proglašenju zbirne izborne liste kandidata za podbornike Skupštine opštine Knjaževac na izborima raspisanim za 3. april 2022. godine sa ukupno 8 izbornih lista. Nakon razmatranja prispelih ponuda, komisija je odabrala i štampariju za štampanje glasačkih listića, kontrolnih listova, obrazaca zapisnika o radu biračkih odbora i obrazaca zapisnika o posmatračima, kao i o danu štampanja i o tome obavestila sve podnosioce izbornih lista. Štampanju glasačkih listića dana 26. marta 2022. godine prisustvovali su članovi i zamenici članova opštinske izborne komisije u stalnom i proširenom sastavu. Glasanje za izbor odbornika Skupštine opštine Knjaževac održano je 3. aprila 2022. godine u vremenu od 7 do 20 časova. Preliminarni rezultati izbora za odbornike Skupštine opštine Knjaževac utvrđeni su dana 5. aprila 2022. godine nakon donošenja i objavljivanja rešenja o isprati zapisnika o radu biračkih odbora u kojima je utvrđeno neslaganje u unetim podacima od strane biračkih odbora. Jedini prigovor podnet u izbornom postupku bio je prigovor izborne liste Nenad Popović, Srpska narodna partija za bolju budućnost Knjaževca, koji je odbačen od strane opštinske izborne komisije opštine Knjaževac. Podnosilac prigovora podnio je žalbu Upravnom sudu, koji je presudom broj 8/32/22 od dana 15. aprila 2022. godine odbacio prigovor. U zakonskom roku komisija je utvrdila ukupne rezultate za odbornike Skupštine opštine Knjaževac koji su objavljeni u službenom listu opštine Knjaževac broj 13/2022 i u tom izveštaju utvrđeno je sledeće. Broj biračkih mesta na kojima je obavljeno glasanje 65, broj birača upisanih u birački spisak 23.638. Broj birača koji je izašao na izbore 14.862, broj birača koji su glasali 14.859, broj glasačkih listića koji se nalaze u glasačkim kutijama 14.859, broj nevažećih glasačkih listića 636, važećih 14.223. Broj glasova koje je dobila svaka izborna lista sledeći. Lista Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve 8.711 glasova, Ivica Dačić, premijer Srbije 1.878 glasova, dr. Miloš Jovanović, Nada za Knjaževac, Srpska koalicija NADA 539, Ujedinjeni za pobedu Knjaževca, Narodna stranka, Demokratska stranka, Stranka slobode i pravde 1383 glasova. Dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka 421, Knjaževac za kralja, Patriotski blok za obnovu Kraljevine Srbije, pokret obnove Kraljevine Srbije POKS, Srpski pokret Veri, Saša Ilić, dr. Vladislav Smiljanić Buca 650 glasova. Nenad Popović, Srpska narodna partija za bolju budućnost Knjaževca 425 i lista Jedinstvena Srbija Dragan Marković Palma, domaćinski za Knjaževac 216 glasova. Broj mandata koje je dobila svaka izborna lista je sledeći. Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve 27 mandata, Ivica Dačić premijer Srbije 6, dr. Miloš Jovanović Nada za Knjaževac, Srpska koalicija Nada 1, Ujedinjeni za pobedu Knjaževca, Narodna stranka, Demokratska stranka, Stranka slobode i pravde 4. Dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, nije dobio 1 mandat. Knjaževac za kralja, Patriotski blok,
za obnovu Kraljevine Srbije, pokret obnove Kraljevine Srbije, POKS, Srpski pokret Dveri, Saša Ilić, dr. Vladislav Smiljanić Vuca, dva mandata, i liste Nenad Popović, Srpska narodna partija za bolju budućnost Knjaževca i Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma, domaćinski za Knjaževac, nisu osvojili ni jedan mandat. Po konačnosti ukupnog izveštaja o rezultatima izbora, komisija je 26. aprila dodelila mandate kandidatima za odbornike Skupštine opštine Knjaževac, onako kako je dato u izveštaju koji imate u materijalu, pa vam ne bih uzimala vreme da čitam imena kandidata za odbornike kojima su dodeljeni mandati. Izborna komisija je na istoj sednici izdala uverenja o izboru za odbornike Skupštine opštine Knjaževac, čime je izborni postupak okončan. S tim u vezi, ovaj izveštaj o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Knjaževac je i dostavljen Skupštini opštine u cilju potvrđivanja mandata odbornicima na konstitutivnoj sednici opštine Knjaževac. Na kraju želela bih da se u svoje lično ime zahvalim svim članovima opštinske izborne komisije, kako u stalnom, tako i u proširenom sastavu, na pomoći, saradnji, konstruktivnoj pomoći. Posebno se zahvaljujem sekretaru opštinske izborne komisije i zameniku sekretara na stručnoj i svakoj drugoj pomoći, kao i svim zaposlenima u opštinskoj upravi koji su obavljali administrativno-tehničke poslove za potrebe opštinske izborne komisije. A sada otvaram pretres po ovom izveštaju. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje izveštaj opštinske izborne komisije o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Knjaževac održanim dana 3. aprila 2022. godine. Ko je za? Molim da glasi. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova usvojila izveštaj opštinske izborne komisije o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Knjaževac održanim dana 3. aprila 2022. godine. Prelazimo dalje na rad po ovoj tački dnevnog reda. Na osnovu člana 9 Poslovnika Skupštine opštine Knjaževac o potvrđivanju mandata odbornicima odlučuje Skupština na konstitutivnoj sednici, a potvrđivanje mandata odbornika se vrši na osnovu uverenja o izboru za odbornike i izveštaja izborne komisije o sprovedenim izborima. Prema odredbama člana 10 Poslovnika, za potvrđivanje mandata novoizabranim odbornicima Skupština opština imenuje verifikacioni odbor. Verifikacioni odbor se imenuje na predlog predsedavajućeg sastavljanje od 3 člana i to po jednog člana sa 3 izborne liste koji su dobila najveći broj odborničkih mandata. Zadatak verifikacionog odbora je da na osnovu izveštaja opštinske izborne komisije o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Knjaževac održanim dana 3. aprila 2022. godine broj 013-305/2022-01 od 26.4.2022. godine i uverenja o izboru svakog kandidata za odbornika utvrdi da li su podaci iz uverenja o izboru kandidata za odbornika istovetni sa podacima iz navedenog izveštaja opštinske izborne komisije i da o tome podnese izveštaj Skupštini. Verifikacioni odbor predsedava i podnosi izveštaj Skupštini najstariji član. Verifikacioni odbor prestaje sa radom kada Skupština potvrdi mandat odboru. Predlažem da se u verifikacionom odboru imenuju sljedeći kandidati za odbornika: Mikica Vidojković, Vidojević sa izborne liste Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Aleksandar Miladinović sa izborne liste Ivica Dačić,
premijer Srbije, Marko Ignjatović, sa izborne liste Ujedinjeni za pobedu Knjaževac. Ko je za, molim da glasa. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o imenovanju verifikacionog odbora. Određujem pauzu od 15 minuta kako bi verifikacioni odbor sastao se i pristupio utvrđivanju određenih činjenica potrebnih za potvrđivanje mandata odbornika, o čemu će Skupštini dostaviti pismeni izveštaj. Pozivam predsedavajućeg verifikacionog odbora da podnese izveštaj o potvrđivanju mandata novoizabranih odbornika. Izvolite. Predsedavajuće, dame i gospodo, verifikacijni odbor je izvršio uvid u izveštaj Opštinske izborne komisije za sprovođenje izbora za odbornike Skupštine opštine Knjaževac i uverenje o izboru za svakog kandidata za odbornike utvrdio da su podaci iz uverenja o izboru za odbornike Skupštine opštine Knjaževac saglasni sa podacima iz predmetnog izveštaja Opštinske izborne komisije za sprovođenje izbora za odbornike Skupštine opštine Knjaževac, pa se na osnovu člana 56 stav 5 Zakon o lokalnim izborima i člana 13 poslovnika Skupštine opštine Knjaževac podnosi Skupštini izveštaj sledeći. Predlaže se da se potvrde mandati odbornicima sa sledećih izbornih lista. Sa izbornog lista Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve. Magistar Milanu Đokiću, Lidiji Nikolić, Marku Stojanoviću, Branislavu Josifoviću, Milici Mihajlović, Nemanji Vidojević, Mariji Jelenković, Igoru Stevanoviću, Ljiljani Mihajlović, Bobanu Marinkoviću, Aleksandru Milojiću, Borki Vulić, Vladanu Dragićeviću, Ivanki Manojlović, Miroljubu Božinoviću, Radetu Bogojeviću, Marku Petroviću, Aleksandru Lakiću, Kristini Marković, Milini Milojković, Mikici Vidojeviću, Lidi Ivanović, Danijelu Živkoviću, Slađani Stojanoviću, Dragiši Stojanoviću, Slobodanki Janačković, Oliveru Radisavljeviću. Sa izborne liste Ivica Dačić, premijer Srbije, Darku Živkoviću, Mariji Cvetanović, Saši Stankoviću, Nataši Radenković, Aleksandru Miladinoviću, Marini Milosavljević. Dr. Miloš Jovanović, Nada za Knjaževac, Srpska koalicija Nada, Nacionalno-demokratska alternativa, Demokratska stranka Srbije, DSS, Za Kraljevinu Srbiju, monarhisti Vojislav Mihajlović, Zorana Živanović. Ujedinjeni za pobedu Knjaževca, Narodna stranka, Demokratska stranka, Stranka slobode i pravde, sledeće odbornici. Marku Mijatoviću, Daliboru Stanoviću, Draganu Petroviću, Nini Milutinović. Knjaževac za kralja, Patriotski blok za obnovu Kraljevine Srbije, Pokret obnove Kraljevine Srbije, Srpski pokret Veri, Saša Ilić, dr. Vladislav Smiljanić, Buca, sledeći odbornici, Vladislavu Smiljaniću i Saši Iliću. To je sve, čestite vam i želim vam pametne i dobre odluke za boljitak Knjaževca. Hvala. Po podnetom izveštaju i predlogu verifikacionog odbora. Da li neko od odbornika želi reč? Zatvaram pretres. Na osnovu podnetog izveštaja verifikacionog odbora konstatujem da su uverenja o izboru svakog kandidata za odbornika u saglasnosti sa izveštajem Opštinske izborne komisije o sprovedenim lokalnim izborima za odbornike održanim 3.4.2022. godine, da verifikacioni odbor nije osporio ni jedan mandat i predlaže se donošenje odluke o potvrđivanju mandata novoizabranih odbornicima Skupštine opštine Knjaževac, kako je navedeno u predlogu verifikacionog odbora. Ko je za ovakav predlog, molim da glasa. Ima li ko protiv? Ne. Da li je neko uzdržan? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova
donela odluku o potvrđivanju mandata odbornika Skupštine opštine Knjaževac. Nakon potvrđivanja mandata novoizabranim odbornicima polažu zakletvu. Molim da novoizabrani odbornici ustanu i da glasno izgovaraju, to jest ponavljaju za mnom tekst zakletve. Sad ću da budem malo glasno. Zaklinjem se da ću se u radu Skupštine opštine Knjaževac. Zaklinjem se da ću se u radu Skupštine opštine Knjaževac. Pridržavati Ustava, zakona i statuta opštine Knjaževac. Pridržavati Ustava, zakona i statuta opštine Knjaževac. I da ću časno i nepristrasno vršiti dužnost odbornika. I da ću časno i nepristrasno vršiti dužnost odbornika. Rukovodići se interesima građana. Rukovodići se interesima građana. Čestitam odbornicima na izboru i na potvrđivanju mandata. Onaj odbornik koji nije prisutan ili odbornici položit će zakletvu na prvoj sednici Skupštine opštine na kojoj prisustvuje. Molim novoizabrane odbornike da potpišu tekst zakletve i predaju ga službi za opštinske poslove. Ajde, ajde, to malo brže. Na predlog najmanje jedne trećine odbornika na mandatni period od 4 godine, tajnim glasanjem, većinom glasova od ukupnog broja odbornika. Prema članu 20 poslovnika, predlog kandidata za predsjednika Skupštine podnosi se na konstitutivnoj sednici o Skupštini opštine predsedavajućem u pisanom obliku nakon potvrđivanja mandata odbornicima. Predlog može podneti najmanje 1/3 od ukupnog broja odbornika. Odbornik može da učestvuje u predlaganju samo jednog kandidata. Obaveštavam odbornike da je blagovremeno, u skladu sa članom 20 Poslovnika Skupštine opštine, podnet predlog kandidata
za predsednika Skupštine opštine Knjaževac sa propisanom sadržinom. Predlaže se Marko Stojanović, odbornik sa izborne liste Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Primljeni predlog vam dostavljamo shodno odredbama poslovnika. I sad određujem pauzu od 10 minuta, ali samo 10 minuta, da se završi. Može i kraće, ajde ako je gotovo. Dobro. Zajedno 5 minuta nastavljamo dalje sa radom. Ovi predlozi. A sada nastavljamo sa radom. Pitam, da li u ime predlagača izvestilac predlagača želi da obrazloži predlog? Izvolite, gospodine. Miroslav Božinović. Uvaženo predsedništvo, dame i gospodo odbornici, pre svega svima čestitam na izboru i želim uspeh u radu. Meni je pripala čast i zadovoljstvo da ispred odborničke grupe Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve obrazložim predlog za predsednika Skupštine opštine Knjaževac koji smo podneli. I taj predlog je Marko Stojanović. Lepa dužnost i rekao bih veoma lako. Marka je lako obrazložiti, on je svojim radom, svojim zalaganjem, svojim kvalifikacijama sam sebe preporučio. Marko je diplomirani inženjer poljoprivrede koji je više od 6 godina prisutan u funkcionisanju lokalne samouprave, najprije kao pomoćnik predsednika opštine, a zatim i kao predsednik skupštine na mestu za koje ga i danas predlažemo. Marko je uspeo da podigne nivo rada, dinamika donošenja odluka, učestvovanje u svim važnim događajima, učestvovanje u pripremi je nešto što ga je krasilo. Podigao je uneo duh parlamentarizma u ovaj dom skupštinski i radili smo punom parom. Ono što nas očekuje u narednom periodu nisu male stvari i za tako nešto nam je potreban neko koji je iskusan i ko može da doprinese i odgovori tome na najbolji mogući način, upravo onako kao što to može Marko Stojanović. Osim brojnih profesionalnih grasega i razne društvene funkcije i aktivnosti i u sportu i u lovstvu i dobri domaćin i otac i prisutan u svim važnim događajima i aktivnostima opštine i grada Knjaževca. Osim toga, na ličnom planu Marka takođe krase brojne karakteristike, s ponosom mogu da kažem da mi je dobar prijatelj, jednom rečju, naš jednoglasni predlog je, naš predlog odborničke grupe je Marko Stojanović i ja bih voleo da predstavnici svih političkih stranaka podrže ovaj predlog kao uvod u dobar i efikasan rad ove skupštine. Hvala vam. Da li predloženi kandidat za predsednika Skupštine želi da predstavi i iznese svoj program rada? Otvaram pretres o predloženom kandidatu za predsednika Skupštine opštine Knjaževac. Ko želi reč? Zatvaram pretres. Utvrđujem listu kandidata za izbor predsednika Skupštine opštine. Za kandidata za izbor predsednika Skupštine opštine Knjaževac utvrđen je Marko Stojanović. Shodno članu 21 poslovnika Skupštine opštine Knjaževac, glasanjem za izbor predsednika Skupštine rukovodi i utvrđuje rezultate glasanja komisija koju čine predsedavajući, dva najmlađa odbornika i sekretar Skupštine iz prethodnog saziva, koji uslovi su ispunjeni. Konstatujem takođe da su ispunjeni svi administrativno-tehnički uslovi za početak glasanja, odnosno pripremljeno je 40 glasačkih listića, isti su mi predati i jedan glasački listić je zalepljen na glasačkoj kutiji.
Glasački listići su iste veličine i boje i otvoreni i overeni su pečatom Skupštine opštine. S obzirom da je na glasačkom listiću samo jedan kandidat za izbor predsednika Skupštine opštine, u skladu sa članom 155 Poslovnika Skupštine opštine Knjaževac, glasa se za okružavanjem reči za ili protiv. Na dnu glasačkog listića na levoj strani nalazi se reč za, a na desnoj strani je reč protiv. Odbornik glasa tako što zaokružuje reč za ili protiv. Pristupamo tajnom glasanju. Određujem 30 minuta za glasanje, ali samo 30 minuta. Sada će se izvršiti provjera odbornika prema spisku, pa molim svakog odbornika da po prozivci priđe i uzme glasački listić. Evidenciju o uručenim, odnosno predatim glasačkim listićima, vodit će sekretar Skupštine iz prethodnog saziva. Pozivam Bogojević Rade. Neka se pripremi Božinović Miroljub. Neka se pripremi Vidojević Mikica. A sada Vidojević Nemanja. Vulić Borka. Neka se pripremi Dragičević Vladan. Nek se pripremi magistar Đokić Milan. Živković Danijel. Živković Darko. Živanović Zorana. Ivanović Lidija. Zorana je Ignjatović Marko. Ilić Saša. Janačković Slobodanka. Lakić Aleksandar.
Marković Kristina. Marinković Goran. Manojlović Ivanka. Mihajlović Ljiljana. Miladinović Aleksandar. Milojković Milena. Milosavljević Marina. Milojić Aleksandar. Milosavljević Marina. Milutinović Nina. Nikolić Lidija. Se može mesto paravana. Petrović Marko. Petrović Dragan. Radisavljević Oliver. Radenković Nataša. Stanković Saša. Smijanić Vladislav. Ne glasa. Stevanović Igor. Ne, moj glas ne znači ništa. Stojanović Slađana. Stojanović Marko. Stojanović Dragiša. Zato je dobro. Stanojević Dalibor. Cvetanović Marija.
Molim odbornike da zauzmu svoja mesta, da... Dobro, evo, savjet. Zaključujem glasanje, a sada moramo ipak još malo pauze da pročitamo, utvrdimo rezultate glasanja. Nemamo, važećih glasačkih listića 31. Ukupno je glasalo za 27 odbornika, a protiv 4. Na osnovu utvrđenih rezultata glasanja konstatujem da je predlog kandidata za predsednika Skupštine opštine Knjaževac izglasan jer je za predlog glasala većina od ukupnog broja odbornika, to jest 27 odbornika, što znači da je kandidat za predsednika Skupštine opštine Knjaževac Marko Stojanović izabran za predsednika Skupštine. Predsednik Skupštine opštine je na stalnom radu u opštini Knjaževac i nadležne službe će sačiniti rešenje u skladu sa zakonskim propisima i opštim aktima Skupštine opštine i isto će biti objavljeno u službenom listu opštine Knjaževac. Izborom na funkciju predsednika Skupštine konstatuje se prestanak funkcije Marku Stojanoviću kao članu privremenog organa. A sada ja čestitam kandidatu na izboru i pozivam ga da stupi na dužnost i preuzme dalje predsedavanje sednice. Uvaženi odbornici, želim pre svega da vam se zahvalim na ukazanom poverenju
da svima nama poželim uspešan rad i isključivo interesu građana opštine Knjaževac u narednom četvorogodišnjem mandatu. Ja ću se truditi da opravdam vaše poverenje, trudim se u prethodnom periodu, da ću sve od sebe da u narednom periodu budem još bolji i hvala vam još jednom što ste danas podržali kandidaturu moju za predsednika Skupštine opštine. Hvala. Prelazimo na dalje rad po utvrđenim tačkama dnevnog reda. Treća tačka dnevnog reda. Izbor zamenika predsednika Skupštine opštine Knjaževac. U skladu sa odredbama Zakona o lokalnoj samoupravi, Statuta opštine Knjaževac i poslovnika Skupštine opštine Knjaževac, predsednik Skupštine opštine ima zamenika koji ga zamenjuje u slučaju njegove odsutnosti i sprečenosti da obavlja svoju funkciju. Zamenik predsednika Skupštine opštine bira se iz reda odbornika na mandatni period od 4 godine tajnim glasanjem, većinom glasova od ukupnog broja odbornika. Izbor zamenika predsednika Skupštine opštine vrši se po istom postupku koji je poslovnikom Skupštine opštine Knjaževac utvrđen za izbor predsednika Skupštine opštine. Obaveštavam odbornike da je blagovremeno u skladu sa članom 20.31 poslovnika Skupštine opštine podnet predlog kandidata zamenika predsednika Skupštine opštine Knjaževac i to gospodina Igora Stevanovića, odbornika sa izborne liste Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Predlog sadrži sve potrebne podatke propisane poslovnikom i prvim predlogom dostavljeno shodno odredbama poslovnika. Predlog se još uvijek dostavlja, tako? Pitam da li ime predlagača i izvesti predlagača želi da obrazloži predlog. Gospodin Mirjo Božinović, izvolite. Dame i gospodo odbornici, odbornička grupa Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve za kandidata za zamenika predsednika Skupštine opštine Knjaževac predlaže gospodina Igora Stevanovića. Njegov rad u prethodnom periodu je najbolja kvalifikacija za ovo mesto. On je naime u jednom periodu, skoro dve godine, sa pozicije zamjenika predsjednika vršio i na najbolji mogući način obavljao funkciju zamjenika funkciju predsjednika Skupštine opštine Knjaževac. On je iskusan u radu, on je u prethodnom periodu, u prethodnom mandatu bio zamjenik Marku Stojanoviću, učestvovao u radu, uključen u sve procedure, u sve postupke, aktivan i spreman da uvijek bude angažovan i uskoči kada je to potrebno. Igora Krase i sve ostale ljudske pozitivne osobine i poštenje i vrednost i čast i Igor je dokazao i pokazao da je dostojan funkcije zamjenika predsjednika Skupštine opštine Knjaževac i odbornička grupa danas stoji iza njega u predloga i predlože ga za ovu častnu funkciju zamjenika predsjednika Skupštine opštine Knjaževac. Hvala vam. Hvala gospodine Žinović. Da li predloženi kandidat za zamjenika predsjednika Skupštine želi se predstaviti iznesi svoj program rada? Hvala. Otvaram pretres o predloženom kandidatu za zamjenika predsjednika Skupštine opštine. Ko želi reč? Ukoliko niko, zatvaram pretres i utvrđujem listu kandidata za izbor zamjenika predsjednika Skupštine opštine. Za kandidata za izbor zamjenika predsjednika Skupštine opštine Knjaževac utvrđen je gospodin Igor Stevanović. Shodno članom 31 poslovnika Skupštine opštine Knjaževac, glasanje za izbor zamjenika predsjednika Skupštine rukovodi i utvrđuje rezultate glasanja komisija koju čine predsjednik Skupštine, dva najmlađa odbornika i predsjednik Skupštine prethodnog saziva i ti uslovi su ispunjeni. Konstatujem također da su ispunjeni svi administrativno-tehnički uslovi za početak glasanja, odnosno pripremljeno je 40 glasačkih listića i izi svojim predati, a jedan glasački listić je zalepljen na glasačkoj kutiji. Glasački listići su iste veličine i boje i uverili su pečatom Skupštine opštine.
S obzirom da je na glasačkom listiću samo jedan kandidat za zamenika predsednika Skupštine opštine, u skladu sa članom 155 Poslovnika Skupštine opštine Knjaževac, glas se obrazloženjem reči za ili protiv. Na dnu glasačkog listića na levoj strani nalazi se reč za, a na desnoj strani reč protiv. Odbornik glasa tako što zaokruži reč za ili protiv i molit ću vas iza ovog paravana da bi glasanje bilo tajno. Pristupamo tajnom glasanju i određujem do 30 minuta za glasanje. Sada će se izvršiti prozivka odbornika prema spisku, pa molim svakog odbornika da po prozivci priđe i uzme glasački listić. Evidenciju o uručenim, odnosno predatim glasačkim listićima molit će sekretar Skupštine opštine. Odbornik Bogović Rade. Sledeći je Božinović Miroljub. Vidojević Nikica. Vidović Nemanja. Vulić Borka. Marinković Boban.
Manojlović Ivanka. Mihajlović Ljiljana. Miladinović Aleksandar. Milović Aleksandar. Milojković Milena. Milosavljević Marina. Milutinović Nina. Nikolić Lidija. Petrović Marko. Petrović Dragan. Izglasan jer je za predlog glasao većina od ukupnog broja kandidata, to je 27 odbornika.
što znači da je kandidat za zamjenika predsjednika Skupštine opštine Knjaževac, gospodin Igor Stevanović, izabran zamjenika predsjednika Skupštine. Nadležne službe će sačiniti rješenje o izboru zamjenika predsjednika Skupštine opštine u skladu sa zakonskim propisima i opštim aktima Skupštine opštine i isto će biti objavljeno u Službenom glasniku opštine Knjaževac, a radno-pravni status zamjenika predsjednika Skupštine opštine bit će određen posebnom odlukom. Čestitam novoizabranom zamjeniku predsjednika Skupštine izboru i pozivam da se pozove. Dame i gospodo, uvaženi odbornici, uvaženi predsjedavajući, uvaženi predsjedniče privremenog organa sa saradnicima, uvaženi predstavnici medija, po treći put sam izabran ovu funkciju, što svakako u meni budi jedno određeno dozu zadovoljstva, mnogo više obavezuje, obavezuje da budem još bolji i još istrajniji u onome što sam radio i što ću raditi u buduće. U jednom periodu kada sam vršio i možda dužnost predsjednika Skupštine, uvek sam govorio to da je najvažnije, kao što je govorio naš blaženopočivši patrijarh Pavle, da budemo ljudi. I danas to kažem da je najvažnije u svemu da budemo ljudi. Još sam govorio da bez obzira na naše političke razlike, negdje u daljini, kolika god ona bila, naši snovi i želje moraju da se spoje. Ti snovi i želje moraju da budu na boljitak naših grada, za lep i za dobar Knjaževac, za sve ono lepo što nas očekuje u budućnosti. Hvala vam još jednom svima koji ste glasali za mene i nadam se uspješnom radu u budućnosti. Živo Knjaževac! Hvala gospodinu Stevanoviću. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda. Postavljanje sekretara Skupštine opštine Knjaževac. Shodno članom 40 zakona o lokalnoj samoupravi, Skupština opštine ima sekretara koji se postavlja na predlog predsjednika Skupštine opštine na 4 godine i može biti ponovo postavljen. Za sekretara Skupštine opštine može biti postavljeno lice koje ima stečeno visoko obrazovanje iz naučne oblasti pravne nauke na osnovnim akademskim studijama u ovim od najmanje 240 ESPB bodova, master akademskim studijama, specijalističkim akademskim studijama, specijalističkim strukovnim studijama, odnosno na fakultetu, sa položenim stručnim ispitom za rad u organima uprave i radnim iskustvom najmanje 3 godine. U vezi napred navedenog predloženo da sekretara Skupštine opštine bude postavljena gospođa Ljilja Milenković, diplomirani pravnik iz Knjaževca. Predlog kandidata sa obrazloženjem je dostavljen i ukratko ću obrazložiti predlog. Sekretara Skupštine, predlažen Ljilja Milenković, diplomiranog pravnika iz Knjaževca sa radnim iskustvom od 28 godina u struci i položenim pravosudnim ispitom. Rođena je 1968. godine u Knjaževcu gdje je završila osnovnu i srednju školu, a diplomirala je na pravnom fakultetu u Nišu 1994. godine. Odmah nakon diplomiranja pripravnički staž je obavila u Opštinskom sudu u Knjaževcu nakon koga je položila pravosudni ispit. Radni odnos u Opštinskoj upravi opštine Knjaževac zasnovala je aprila 1997. godine u odjeljenju sa opštu upravu i komunalno stavljanje delatnosti. Januara 2002. godine postavljen je sekretara Skupštine opštine, a januara 2005. godine za načelnika opštinske uprave, koji u dužnosti obavlja do kraja avgusta 2009. godine, kada je zbog isteka mandata raspoređen na mesto šefa odjeljenja za imovinsko-pravne zajedničke poslove. Pored navedenih poslova od marta 2007. godine do marta 2014. godine, obavljala je poslove opštinskog javnog pravobranilaštva kao zamjenik opštinskog javnog pravobranilaštva. Funkciju sekretara Skupštine opštine obavlja od 2012. godine, kao i funkciju sekretara privremenog organa od 7. februara 2022. godine. Kako predloženi kandidat za sekretara Skupštine opštine ispunjava uslove propisane zakonom za postavljanje nove poslove, obzirom da iste već obavljao da ima iskustvo u poslu i na drugim poslovima, predlažem donošenje ovakve odluke i postavljanje Ilije Milenković, diplomiranog pravnika iz Knjaževca na mesto sekretara Skupštine opštine Knjaževac i pozivam vas da podržite ovaj predlog. Hvala.
Otvaram pretres o predloženom kandidatu za sekretara Skupštine opštine. Ko želi reč? Ukoliko niko ne želi reč, otvaram pretres. Ko je za predlog za sekretara Skupštine opštine, postavlja Ilija Milenković, molim da glasa. Ko je za? Sekretaru privremenog organa prestao mandat. O napred datoj konsultaciji za prestanak mandata nadležne službe će sačiniti odgovarajuća akta. Izborom predsednika Skupštine i postavljenja sekretara Skupštine, a na osnovu člana 28 Zakona o lokalnoj samoupravi, Skupština opštine Knjaževac se smatra konstituisanom. Zamoliću odbornike da sutra svi dostave popunjeno obaveštenje koje su malo predobili, kako bi mogli da imamo podatke za uplatu naknade. Sad nam je pristiglo i obaveštenje o formiranju odborničke grupe, koje ću da pročitam. U skladu sa poslanikom Skupštine opštine Knjaževac, obaveštavam vas o formiranju odborničke grupe Socijalističke partije Srbije, koju čine odbornici sa izborne liste Ivica Dačić, premijer Srbije i to. Darko Živković, predsednik odborničke grupe. Marija Cvetanović, zamenik predsednik odborničke grupe. Saša Stanković, Nataša Radenković, Aleksandar Milodinović i Marina Milosavljević kao članovi odborničke grupe. Hvala. Da li ima neki pitanja? Ukoliko nema pitanja, zaključujem rad današnje sednice. Odbornici su nakon verifikacije mandata podneli zahtev za hitno sazivanje sednice Skupštine izbora izvršnih organa. Na osnovu tog zahteva i ovlašćenja iz Poslovnika sazivam sednicu po hitnom postupku za sutra za 12 časova. Molim odbornike da sačekaju uručenje.